U okviru Nemačkoj razvojne saradnje mi realizujemo projekat koji se bavi inkluzijom Roma i drugih marginalizovanih grupa. Kao što ste napomenuli, znači, ovakve projekte realizujemo u stvari širom zemlje. Ono što je posebno važno jeste u stvari da u 6 pilot gradova sa kojima naš program intenzivno sarađuje, imamo zapravo različite vrste programa i projekata koji se bave podsticanjem zapošljavanja. Naša ciljna grupa jesu Romi, najviše, takođe kao i druge marginalizovane grupe koje se vode kao teško zapošljive na tržištu rada. Upravo smatramo da je njima važno dati tu prvu šansu, taj prvi podstrek u stvari ka zapošljavanju. I negde možemo da kažemo da smo u stvari do sada 1400 ljudi uključili u različite programe stručnih obuka, kako obuka za tržište rada, tako i za poznatog poslodavca. Međutim, ono što čime se smo posebno u stvari zadovoljni jeste da negde preko 800 ljudi je do sada našlo posao ili je zapravo poboljšalo svoj prihod nakon završenih obuka. Takođe, znači, negde oko 3000 ljudi je sve ukupno prisustvovalo različitim vrstama podrške. Znači, pored podrške u zapošljavanju, radimo i podrške u psihosocijalnu podršku, podršku u savjetovanju, karijernom savjetovanju i zapravo mnoge druge aktivnosti. Međutim, ono što bih zapravo negde, koliko nam je važno, u stvari, i značajno da se radi sa gradom Pirotom, bih zapravo naznačila i naglasila da jedan novi projekat koji pripremamo jeste u stvari javno-privatno partnerstvo koje će biti sprovedeno u saradnji sa gradom Pirotom, udruženjem civilnog društva Osveženje, kao i kompanijom Resolutese, i negde zapravo glavni cilj će biti uspostavljanje IT trening centra u okviru u Pirotu.